Eto, videli smo kako je to bilo u Narodnom pozorištu ovog vikenda, a mi u nastavku pričamo o Nišvilu. Raspisan je konkurs za volontere, kao što znamo. 200 mladih ljudi će ove godine biti iz različitih zemalja ovde u Nišu. Sa nama u studiju gospodin Ivan Blagović, direktor Nišvila. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, vašem gledalcima. Evo najprej da krenemo od tog konkursa. On je raspisan 4., je li tako? Tako je, tako je. Pa kasnimo s puno stvari ove godine, što sa budžetom, što sa pripremom. Prosto je korona napravila jedan drugačiji način i mislim da nikad nismo bili u ovakvoj situaciji da u ovako kratkom vremenskom periodu treba da finiširamo sve ono što inače obično januara napravimo, završimo i onda. Tako smo i konkurs malo pomerili, malo smo i smanjili broj volontera, prosto da bismo uštedili, jer nam je budžet dosta manji nego prethodnih godina. Ove godine 200, bilo ih je? Da, 350 nam je bilo nešto tu. Između 300 i 350 smo obično primali volontera, ali volonteri, bez obzira što rade besplatno, nisu besplatni. Koštaju, koštaju njihovo opremanje, samo smeštaj, majice, brančići i ostale stvari, ishrana, catering kompletan i smeštaj za ove koji su sa strane. Tako da smo tu također gledali da uštedimo. Šta se pokazalo, koliki je značaj tih volontera na Nišvilu? Pa veliki, svakako preko 3000 ljudi je prošlo kroz Nišvil. Oni su pomogli dosta organizaciji festivala, s druge strane festival je pomogao njima da formiraju svoj muzički ukus, da se okrenu svoje interesovanja ka kvalitetnoj muzici i nekim drugim programima, kako pozorišnim, filmskim. Tako da je ta veza uzajemno korisna, može se reći. I najviše je, naravno, volontera bilo iz Niša i mi ih prepoznajemo. Odavno su neki postali ozbiljni ljudi, odrasli, neki su u inostranstvu i javljaju nam se. I verujemo da ćemo odškolovati i novu generaciju volontera. Naravno, ove godine ćemo gledati da ih malo poštedimo, da ne bude ono dve smene, nego da bude praktično jedna ona udarna, jer ćemo raspolagati sa manjim brojem volontera. Posao se ništa nije smanjio. Praktično, festival ima jednu užasno komplikovanu strukturu, usuđujem se reći težu i komplikovaniju od Exita, s obzirom da ima puno živih stage-eva, malo tih DJ stage-eva, tako kažem, i to iziskuje posebnu i tehničku podršku tim stage-evima i sam catering za izvođače i domaćin publike i sve ostalo kako smo razbacali po tvrđavi. Dobar broj festivala odustao od volontera, oni su se okrenuli profesionalcima, prosto im budžet dozvoljava da tako rade, a mi naravno i zbog ove tradicije i zbog čitave misije koju ima Nišvil, prosto Nišvil nije festival zabave kakvi su većina festivala u Evropi ovog leta. Ovo je pre svega umetnički festival, festival festivala, naslonjenih na džez, od pozorišta, filma i muzike nadalje. Tako da mladi stiču dragoceno iskustvo koje nemaju gde da u Evropi, usuđujem se reći, džez festivali su dosta skučenog tipa ili su locirani ka starijoj populaciji. Nišvil je jedini festival koji 65% ima mlađih od 27 godina u publici, što je neverovatno za sam sve džez festivale u svetu. Od te dece, da kažemo, iz kojih zemalja je najviše bilo? Nišlija svakako najviše, ali je bilo iz drugih gradova Srbije? Da, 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 da. Bilo iz drugih gradova, iz drugih republika. Naravno, najviše iz Niša. Ja sad ne mogu tačno se setiti. Iz svih delova sveta. Amerike, Engleske, Rusije, Ukrajine. Puno tih dokumentarnih filmova koje smo mi radili, u stvari su uključivali intervjue tih mladih ljudi, tako da javljaju se i sada se prijavljuju iz drugih zemalja, tako da očekujem vraćanje delića one atmosfere koju smo imali prethodnih godina. Još uvek smo svi u nekom strahu i šta će biti, da li će se vratiti neka nova amplituda virusa letos. Prošle godine smo imali zaista teško iskustvo da smo dobili puno odobrenje vlade Srbije da radimo. Ali ste ipak organizovali minimalno. A onda su nam zabranili, pa smo mi radili jedan online festival, jedan klasičan. Ove godine verujem da će biti bolja situacija i mi smo, čini mi se, spremni da ispoštujemo sve mere koje 90% festivala u Srbiji ne može da ispoštuje. A do 30. je otvoren konkurs, je li tako? Na koji način se ljudi prijavljaju? Pa uglavnom preko sajta, mailom i šalju, popunjavaju jedan formular koji skidaju sa sajta, a zatim ćemo imati intervjue, što putem Skype-a, što
dolaskom u prostorije Nišvila i prednost će naravno ove godine imati malo iskusniji volonteri, s obzirom da je vrlo mali broj pripreme, malo vremena da radimo sa njima edukaciju i morat ćemo da se držimo nekih onako najjednostavnijih formi volontiranja kako ne bismo išli u širinu, jer manje od 2 mjeseca do festivala, evo, mi još nismo krenuli s kampanjom. Kaže se ovdje u saopštenju vašem da će volonterski timovi biti podeljeni na sektore. Šta to znači? Možda to deci važno? Postoje ono, ustaljeno, to je i najveće zanimanje za domaćin muzičar. Mislim, to mladi ljudi najviše žele da budu pratioci, da se druže sa izvođačima. Zatim tu je domaćin publike kao najbrojniji sektor. Tu je tehnička podrška, tu je ovaj pres centar. Sve ono što smo ranije godine radili, s tim što smo par sektora ukinuli, jer mislimo da nam nisu neophodni u ovom trenutku. 8 sektora ima, koliko se sećamo. Da, vidim, i radionice će neki biti. Pa da, mi imamo workshopove, možda jedini u ovom delu Evrope, koji su potpuno besplatni za sve studente muzike, učenike srednjih muzičkih škola, i oni imaju prilike da iz prve ruke čuju sve ono što se plaća svuda u Evropi. Časovi tih velikana, velikih svjetskih jazz zvezda se plaća, a kod nas one besplatne. I onda dobar deo tu treba naravno pomoći i te workshopove, i biti tehnička podrška, i, a usput i čuti nešto iz prve ruke, što je retko, da vam recimo basista Rolling Stone sadrži predavanje kako da svirate bas ili ovaj Julian Marley. Sad vidjet ćemo, kažem, ko će i šta će, kako na kraju izgledati program, s obzirom da puno toga menjamo zbog novo nastale situacije, i bit ćemo verovatno još par nedelja u toj situaciji da iščekujemo nove bendove koji će se ohrabriti da krenu na turneju, jer dobar broj njih se uplašio zaista korone, uplašio se karantina u povratku u svoju zemlju. To imamo slučaj sa južnokorejskim Jungsu bendom, koji je stvarno fantastičan i žele da dođu, i još uvijek čekaju da li će se nešto promeniti COVID procedura u njihovoj zemlji, jer zaista im ne ide u prilog da 15 dana sede u nekom hotelu kad se budu vratili. Ili Australija, da ne govorimo, još gora situacija, da morate plaćati taj hotel par hiljada dolara da biste, ne možete sedeti kod kuće u karantinu kao kod nas, recimo. Dosta se razlikuje, imamo iz Argentine kvartet koji dolazi, koji nema te probleme. Pa da, za tu priliku ćemo ih spojiti sa Omlinskom filharmonijom, tako da ćemo imati 54 ljudi na sceni. Impresija treba da otvori, da zatvori coffee shop, niški band po tradiciji, tako otprilike sam pomenuo samo Nišlije. Kažem, nadamo se da će sad se ohrabriti neki bendovi krenuti na svjetsku turneju. Pogotovo američki bendovi su dosta oprezni, jer neće za par koncerta dolaziti uopšte u Evropu ako ne mogu da spoje 10 festivala. A mali broj festivala je trenutno objavio da radi Montreux prvi. U Evropi, tako? Da, što je jako dobro da je to Montreux krenuo i objavio je već program. Ali su otkazali, puno festivala otkazalo ovogodišnje izdanja. Eto, Exit je u prilici da će verovatno se održati, ali Siget, koji je dosta veći posećeniji festival nego Exit, je otkazao to već odavno i prosto ne žele da rizikuju da odlaze u finansijske minuse kad znaju da neće prodati u predprodaji ulaznice, što je bio slučaj sa Glastonberijem još davno, već 2 godine. Kako otkazuju, to su festivali 100 miliona eura koji, ako ne uberu tih 50 miliona od ulaznica, nemaju nikakvu matematiku da se održe i tako. Sreća da mi spadamo u onu kategoriju malih festivala, svi jazz festivali inače, i mi ćemo moći da snosimo taj rizik i da u zadnji čas sklapamo program i da ne zavisimo toliko da li smo prodali više ili manje ulaznica. A ulaznice, kada će to krenuti? Pa one su od prošle godine još u prodaji. Mi smo prodali neki kontingent, tako da imamo obavezu prema tim svim ljudima koji su kupili prošle godine karte. Nema potrebe ništa da menjaju, da dobiju vaučere. Sa tim ulaznicama će se pojaviti, dobit će narukvicu. Ovih dana ćemo podizati cenu karte. Davat ćemo i neke popuste za vakcinisane, naravno, u sklopu sve kampanje. I ulaznice će biti 4000 dinara komplet i 1750 pojedinačne. Trenutno je 3000 ulaznica komplet u svim prodajnim
Ticket Visiona poslovnicama. I šta još da kažemo? Što se tiče onog pozorišnog dela, će toga biti? Da, da, on startuje 6. Mislim da će holandska predstava otvoriti, a da će zatvoriti Phantom iz opere. To je jedna koprodukcija koju radimo sa skopskim delom soliste iz opere i orkestrom. Biće zanimljivo čuti i Andrew Lloyd Webera po prvi put u Nišu. Biće to trupe iz Francuske, Brazila, sve u svemu. Pozorišni program ima jednu konstantu. Tu ste ipak uspjeli da okupite ljudi. Da, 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 jesmo, jesmo. I filmski program je solidan, već je predselekcija u toku, veliki broj prijavljenih filmova. Ti programi ostaće nedirnuti, kažem, ostaje još naše razmišljanje oko hip-hopa i midnight jazz dance-a, gdje ćemo pratiti epidemiološku situaciju. To je jako dobro posećen stage na Nišvilu i nadamo se da ćemo i njega uspjeti ove godine da održimo. U sve ostale prateće sadržaje, Šabana Bajramovića, naravno. Biće tu eto, i ove godine i akcenat na muzeju, s obzirom da dolaze dva visoko rangirana gosta iz Amerike u tom poslu. To je direktor najčuvenijeg jazz muzeja iz New Orleansa, Greg Lampsow, i dolazi gospođa koja je direktor Delta Mississippi Jazz muzeja, gdje se nadamo da će biti prva postavka Šabana Bajramovića urađena. I čekamo njihove savete, ideje kako unaprediti postavke festivala, kako doći do značajnih eksponata i kako postati broj jedan u Evropi. Čini mi se da tu nam neće trebati puno napora da budemo najbolji jazz muzej u Evropi, s obzirom da ima svega nekoliko, i za razliku od Amerike gdje je to jako brojno. Kako sada funkcioniš na muzeju? Pa mi radimo sad samo jednu smenu od 10 do 17 sati. Kasnije ćemo uvesti dve smene. Smanjio se broj turista realno. Tvrđava nije puna kao ranije, ali kako se približava festival, to će biti sve veća posjećenost. Grad nam izašao susret, pa nam evo ne naplaćuje godinu dana zakup prostora hamama. I to je jedna misija također vrlo bitna za festival, da darujemo gradu jednu novu kulturnu instituciju, a muzeji džeza su zaista, zaista privilegije imati u svom gradu. Ste vi beše, čini mi se, pre par mjeseci potpisali neki projekat u muzeju sa inostranim partnerima, je li tako bilo? Da, da. To je projekat Kreativne Europe. Mi smo jedini iz ovog regiona koji smo, evo, po drugi put već dobili projekat Kreativne Europe. Beše ranije bilo s drugim partnerima? Ranije je bilo sa Albanijom i Italijom, a sada sa Francuskom i Belgijom. Ovo je malo specifičan projekat, s obzirom da će promovisati romsku muziku, i bendove će činiti 4 muzičara romske, 4 neromske nacionalnosti, kako i kod nas, tako u Belgiji, tako i u Francuskoj. Prvo okupljanje bit će letos na Nišvilu. Imaćemo jedan bend od 24 muzičara, a onda ćemo aprila nastupati u Briselu i u gradu Oško, Toulouse, u Francuskoj, na njihovom festivalu. Cigani festival se inače zove, a ovaj u Briselu se zove Balkan Traffic Festival i dosta je već etabliran i poznat u evropskim krugovima. 2 godine radimo, tako da ovi muzičari koji sad budu članovi u benda, sljedeće godine će nastupati, a onda za sljedeći Nišvil dolazi potpuno nova garnitura. Obaveza da iškolujemo praktično 48 muzičara tokom ovog projekta. Oni svi zajedno nastupaju, tako? Da, da. Imaju svoje zasebne programe svaka zemlja, a onda imaju zajednički program. Otprilike će tu neke kompozicije biti iz opusa Šabana Bajramovića. Sutra se obeležava godišnjica smrti. A da, da. Mislim, mi prosto smo zaista pretrpani poslom i svo naše obeležavanje lociramo par dana pre Nišvila. To je onaj program Prijatelji Šabanu na Nišavskom keju. Tu će nastupiti 8 bendova. I eto, muzej na neki način, jedna soba je posvećena Šabanu Bajramoviću. Ovo što radimo po američkim muzejima, ako uspemo, bit će zaista veliki presedan i velika promocija i grada Niša i muzike Šabana Bajramovića. Tako da ostavljamo drugim nevladinim organizacijama da se bave likom i delom Šabana Bajramovića. Vi ste dosta uradili po tom. Tako je, mi smo radili i oko spomenika i eto, i oko čitave promocije u inostranstvu njegove prethodnih godina.
I pokušat ćemo naravno da uradimo i kod drugih niških muzičara, ukoliko se pojavi, ukoliko budu taj nivo umetničkog kvaliteta, kakav je bio Šaban Veramović kao kompozitor pre svega. I za kraj samo da pozovemo još jednu volontere da se priključe Nišvilu. Da, popune formular, da. Napišu spisak želja tamo gde bi radili, šta bi radili, a onda ćemo se svi družiti bez eto, neke specijalne presije da sad ispoštujemo čitav volonterski program. To neće biti moguće ovako u vanrednim uslovima, ali u svakom slučaju nova prijateljstva pa i zaljubljivanja desit će se tokom Nišvila. Hvala vam puno na ovom.